Tema sastanka kojim su pored resornih federalnih i kantonalnih ministara prisustvovali i predstavnici boračkih koordinacija armije BiH i HVO-a bila je implementacija federalnog zakona o demobiliziranim braniocima i članovima njihovih porodica, kao i dosadašnje aktivnosti i rezultati u donošenju kantonalnih propisa koji će obuhvatiti borce mlađe od 57 godina. Također razgovarano je o zapošljavanju djece šehida i poginulih branilaca, ali i demobiliziranih branilaca koji su radno sposobni, nemaju posao, kao i o nizu drugih pitanja iz oblasti boračko-invalidske zaštite koja je zajednička nadležnost federacije ali i kantona. Ministar Bukvarević i saradnici su govorili o implementaciji federalnog zakona koji se primjenjuje bez ikakvih problema, te da su 17.364 demobilisana borca podnijela zahtjev za ostvarivanje prava na egzistencijalnu naknadu, što se uklapa u procjene da će u prvoj godini primjene, odnosno do augusta ove godine, oko 20.000 demobilisanih boraca podnijeti zahtjeve. Ministar Bukvarević je pozvao sve ministre da intenziviraju unošenje podataka u registar o tome šta je koji borac dobio i na kom nivou, podsjećajući da je to obaveza svih te jedini način da se dođe do onih boraca koji nisu nikada dobili ništa od države i institucija. Čestitao je vladi Bosansko-podrinjskog kantona i resornom ministarstvu koji su prvi donijeli zakonsko rješenje, omogućili pravo na egzistencijalnu naknadu nezaposlenim demobilisanim borcima mlađim od 57 godina. Oni će po zakonu dobiti 4 konvertibilne marke po mjesecu učešća u oružanim snagama uz uvjete koji su definisani u tekstu zakona. Ministar za boračka pitanja u vladi Tuzlanskog kantona Amir Kulaglić je istakao da u ovom kantonu imaju značajan broj demobilisanih boraca, ali da su budžetom osigurali 5,5 milijuna maraka za ovu namjenu, te da je u toku izmjena zakonskog rješenja kako bi borci s područja TK mogli ostvariti navedeno pravo. Očekivanja su da u martu nacrt bude pred zastupnicima u skupštinskim klupama. Iz drugih kantona su kazali kako su u toku izmjene i dopune zakona o dopunskim pravima kako bi se pokušao naći rješenje za borce. Kada je riječ o zapošljavanju, ministar Bukvarić je pozvao sve ministre da udruži sredstva sa Federalnim zavodom za zapošljavanje koji je osigurao za ovu namjenu 6 miliona i to 1,5 miliona maraka za projekte zapošljavanja djece šehida i poginulih boraca, a za zapošljavanje demobilisanih branilaca 4,5 miliona konvertibilnih maraka. Također je pozvao ministre da upute pisma namjere prema zavodu i zajedničkim snagama učestvuju u ovom projektu. Naveo je to da je u budžetu Federacije BiH za 2020. godinu osigurano dodatnih 82 miliona maraka za boračko-invalidsku zaštitu, te da je to značajan iskorak u ovoj oblasti.